26-godišnja Anisi Mahmutović iz Sapne prije 2 godine dijagnostikovana je celijakija. No, kako kaže Anisa, zdravstvene tegobe traju još od tinejdžerskih dana sa nespecifičnim simptomima. Ja sam imala jedno vrijeme alergiju na bananu koja je bila užasna. Alergična sam na vodu, tako da ima niz tih nekih problema koji nisu specifični. I ja zapravo nisam imala ni jedan jedini problem koji ukazuje na celijakiju, što je bilo nenormalno malo iza ljekare. Brojni i različiti simptomi celijakije u kombinaciji s malom svjesnosti o njoj često vode do krivih dijagnoza i ozbiljnih posljedica za zdravlje. Dok se ne postavi tačna dijagnoza bolesti, često trebaju godine. U slučaju Anise, pretragama se sumnjalo i na karcinom i šećernu bolest. Kad je stigao nalaz te biopsije, bila sam itekako pozitivna na celijakiju, koja je bila prilično specifična. Čak ni pedijatri se baš nisu sreli sa takvim nekim oblikom. Nakon toga mi je određena doživotna bezglutenska dijeta. I ono što je najstrašnije, kad dođete i kad vam potvrde dijagnozu, doktorica je rekla, ali ja tebi više ne mogu pomoći. I onda kad pređete na bezglutensku, kad se organizam čisti, bar ja, tek onda sam počela da imam neke užasne simptome koje morate da prođete sami. Ne postoji niko ko će za vas to proći i ne postoji način da vam ljekar pomogne. Ja sam koristila i protivmučnine injekcije i svašta nešto, ali ne funkcioniše to. To prosto su faze koje morate proći, morate stisnuti zube, idete dalje. Sad imam najnormalni život, koji sve ljudi. Kada se jednom prepoznaje i dijagnostikuje, celijakija se liječi lako, prilagođenom bezglutenskom hranom. Tu za oboljele od celijakije nastaje sljedeći problem. Bezglutenska hrana je skupa za bosansko-hercegovačke uslove. Od ovog brašna sa njim samim ne možete ništa. Zato što, da bi lakše shvatili, to je kao gips. Kad uzmete, kao kad imate kilogram gipsa, ništa s tim. Međutim, da bi napravili jedan hljeb, potrebno vam je pecivo, potrebna su vam jaja, potreban vam je jogurt. Ovo se neće ispeći ukoliko to skuhate sa vodom običnom. Ovaj hljeb košta 3,5 konvertibilne marke i može vam biti jedan obrok i nećete se najest, zato što prosto nije sit, ali je mnogo ukusan, mogu da vam kažem. Tako da, nije ovo toliko bezukusna hrana, lijepa je, može biti da ovaj neko ne voli, ali prosto živi s tim. Zamislite sad kako je ljudima koji imaju 2-3 člana, 2-3 djece, gdje je mama i 2 djece, tako da ne smijem ni zamisliti kako je njima i možda kako će meni biti u budućnosti. Sad za moju prehranu potrebna je jedna plata, zato što su to cijene koje su drastično veće od normalnih. Bez glutenske ponude nema u bosansko-hercegovačkim ugostiteljskim objektima. Pa možeš da budeš gladan ukoliko nisi ponio ništa. Moraš da nosiš nešto sebi u nekim plastičnim zdjelicama, moraš da imaš nešto u torbi što ti možeš da jedeš, zato što ja ne mogu da pojedem hamburger. Recimo u Bosni i Hercegovini kad uđete u neki od renomiranih hotela i kažete, izvinite, da li imate bezglutensku, oni će vam reći ne. A ako odete u Austriji i pitate najobičniji restoran negdje u kvartu i kažete da li imate nešto bezglutensku, oni će reći šta želite, naravno da imamo. Tako da, to je velika razlika Bosne i Hercegovine i Evropske unije života ovdje sa celijakijom i života u Evropskoj uniji sa celijakijom. Tuzlanski kanton je programom sufinansiranja prepoznao oboljele od celijakije, te refundira 50 maraka mjesečno za bezglutinska brašna. Da bi osiguranika uveli u ovo pravo, potrebna je dijagnoza koju utvrđuje gastroenterolog sa pedijatrijske ili interne klinike. Prethodno je potrebna, znači, biopsija 12 terca koja će potvrditi celijakiju patohistološki i potreban je nalaz sa imunologije pozitivna antigliadinska antitijela. Znači, naši osiguranici potrebno je još i mišljenje konzilija ljekara sa interne ili pedijatrijske klinike i naši osiguranici svaki mjesec podnose račun i zahtjev za refundaciju na poslovnicama i dobivaju sredstva u visini od 50 maraka na račun. Celijakija je nasljedna bolest što, kako kaže Anisa, nije slučaj kod nje. U mojoj porodici nema niko. Ja sam prva. Da li će moje dijete imati? Pa 99% da hoće. Ako me pitate sad da li bih voljela da ima moj oblik ili oblik koji je uobičajen da djeca dobiju proliv, povrećanje, pa da mu se to uoči na vrijeme. Neka ima taj oblik koji
daje simptome. Ovaj koji ne daje simptome je mnogo ružan. Anisa je jedna od preko 300 oboljelih od celijakije u Tuzlanskom kantonu. Toliko je bar korisnika kojima se refundiraju sredstva iz Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. Anisa ne koristi ovu pogodnost, a kako saznajemo u kantonalnom udruženju oboljelih od celijakije koje okuplja 265 članova, u Tuzlanskom kantonu ima još oboljelih koji će zasigurno biti uvedeni u pravo Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona.